Dame i gospodo, vrlo mi se svidio govor anti-Dayton jer je vrlo rafalno kratak i konkretan. Volim i ove sentimente i sentimentalnost u ovim ostalim govorima, ali ja ću biti inženjerski konkretan i specifičan. Naime, prvo nekoliko definicija. Stalno se godinama protura da je Srbija garant ili jamac Dejtonskog ugovora. To uopće nije tačno, to je jedna velika, ogromna podvala. Naime, postoje tri stranke u ugovoru, tri potpisnice. To su Republika Hrvatska, Republika Bosna i Hercegovina i Savezna Republika Jugoslavija, Srbija i Crna Gora, koju smo mi zvali anegdotalno Krnja Jugoslavija. Dakle, u Dejtonskom ugovoru niti su Amerikanci, ni Britanci, ni Rusi išta potpisali. Potpisnice su tri države. Hrvatska, BH i Savezna Republika Jugoslavija, s time da se ona raspala i na kraju je ispalo danas da je Republika Srbija pravna nasljednica Dejtonske potpisnice Krnje Jugoslavije. To je veoma važno jer Republika Srpska nije potpisnica Daytona. Prema tome, ne krši Republika Srpska direktno Dayton, nego stranka u ugovoru Republika Srbija krši Dayton. I zato Republika Srbija triumfalistički 2. septembra dnevni avas piše ne podržava referendum u Republici Srpskoj. To apsolutno ne pije vode. Može i Mađarska reći da ne podržava, može i Francuska reći da ne podržava, ali njih se to ne tiče. Međutim, Republika Srbija kao potpisnica Dejtonskog ugovora mora da se o tome izjasni, jer ako se održi referendum, onda je to tako drastično kršenje Dejtonskog ugovora da je on raskinut, i to jednostrano od Republike Srbije. A iskreno rečeno, ja to želim. Ja želim da Republika Srbija sreže granu na kojoj sjedi 20 godina njena Republika Srpska, jer Dejton jeste napravljen, kaže se inicijativa ova Stop podjeli BH. Ako je neko slijep pa ne vidi da je Bosna podijeljena 21 godinu, onda ja ne znam o čemu pričamo. Bosna je podijeljena i mi u najboljem slučaju možemo tu podjelu zaustaviti i pokušati napraviti reverziju, povratak na Republiku Bosnu i Hercegovinu. U tom putu ka Republici Bosni i Hercegovini, Republika Srbija nama čini ogromnu uslugu, jer onog momenta kada ona održi, ako održi 25. septembra 2016. referendum, ona će tako drastično prekršiti Dejtonski ugovor da će ga jednostrano raskinuti. Pitanje je da li će to jednostrano raskidanje Dejtonskog ugovora vladajuća koalicija bošnjačka u Sarajevu priznati ili neće priznati. Da li će SDA i SBB priznati jednostrano kršenje Dejtonskog ugovora od Republike Srbije ili će se praviti luda i reći Srbija se nije upetljala. Kako se nije upetljala? Pa nije Republika Srpska potpisnica. Republika Srpska je njen surogat. Srbija je rekla tajno, zar vi mislite da bi Dodik napravio referendum da nije dobio OK u Beogradu? Pa to je budalasto. On je dobio signal u Beogradu da napravi referendum, a Srbija hoće i jare i pare. Da ispadne da nije prekršila Dejtonski ugovor, da on i dalje važi. Šta će onda biti? Onda će biti sljedeće. Republika Srbija je jednostrano prekršila Dejtonski ugovor, ali on i dalje važi, znači da ga nije prekršila, nego ga je jednostrano preuredila totalno u svoju korist. I to kako ga je preuredila? Pa preuredila ga je tako što je proglasila Republiku Srpsku legalnom državom od januara 1992. Znate šta to znači? Onda su muđahedinske horde i ustaške hrvatske horde, kako srpska propaganda govori, napale na nedužni, nebranjeni srpski narod na njihovu državu. To znači da će svaki vojnik armije BH biti kriv da je u internacionalnom sukobu napadao Srbe i izvršio agresiju na Republiku Srpsku. Jer ako je 1992. Republika Srpska bila legalna tvorevina, onda je armija BH ratovala ilegalan rat. To je totalna promjena karaktera i definicije rata po kojem svaki oficir i vojnik armije Republike Bosne i Hercegovine, svaki pripadnik zelenih beretki, svaki pripadnik HOS-a, svaki pripadnik MUP-a RBH može sutra biti uhapšen nakon tog referenduma, ako mi pristanemo na taj referendum. Međutim, referendumi se ne zabranjuju u demokratskim državama. To je svaku u krivu koji kaže zabranite referendum. Svako može održati referendum ako je spreman da trpi konsekvence tog referenduma. Referendum Srbi mogu zakazati za septembar 2016. Šta je ispriječava ako se ovaj referendum poništi da to urade, na primjer, u aprilu 2017. ili 2018. Ne ispriječava i ništa. Oni mogu... Držite se, dakle,
ideje i inicijative, nemojte analizirati naširoko ako imate konkretne prijedloge. Imam konkretne prijedloge. Otvorite konkretne prijedloge. Da se proglasi da je ovaj referendum jednostrano kršenje Dejtonskog ugovora na strane Republike Srbije, čime ona anulira i jednostrano odbacuje i raskida Dejtonski ugovor. Hvala. Zahvaljujem. Mogu li? Ima... Zahvaljujem. Jel imam još minut? Možda. Minut možete, ja ne želim, zaista ja želim uvijek. Evo, samo ovako, evo dva paragrafa red brzine ću pročitat. Kako se sada dešava, Republika Srbija će dobiti jare i pare, jer će Bošnjacima prodati podvalu da se ne miješa, tobože da ne raskida Dejtonski ugovor, a u stvari temeljito krši taj ugovor dajući Republici Srpskoj svome surogatu da održi referendum koji će de jure poništiti, ali dalje de facto zadržati na snazi Dejtonski ugovor uz odluku glasača da je bila država od januara 92. Pri čemu postoji opravdana sumnja da će bošnjački faktor u vlasti SDA i SBB to prihvatiti, nakon čega će biti da Republika Srbija putem svog surogata Republike Srpske nije Dejtonski ugovor jednostrano raskinuo, nego da ga je jednostrano preuredila u svoju korist. Neke od mnogih očajno pogubnih posljedica toga će pravno biti da su se borci armije BiH, uključujući pridruženi i pripadnici MUP-a, u stvari borili protiv legalne tvorevne Republike Srpske, ovim putem retroaktivno legalizirane. Hvala, prijatno.